Mina Mikić, ekonomska škola. Milica Đorđević, tehnička škola. Šta je svoj da upišemo? Rekao ješ neki meni. Ana Poštović, srednja škola. Stefan Simeonović, škola Maras. Stefan, za tebe sam pročitao, kažem da ćeš se trudiš da obezbediš krov sa svojom porodicom. Bravo. Osnovne škole. Lepa škola Lukavić, Emilija Nikolić. Gabo. Milan Stanković, osnovna škola 8. septembar. Naravno mi je prosto. Osnovna škola 7. Osnovna škola 7. Stava Mihajlo Došnici. Osnovna škola Dušan Radović, Mađe Petar. Škola Mlada, Slaviša Petrović. Ovaj godine da građamo i osnovnu muzičku školu i Vlasića.